Opštinsko veće opštine Arilje održalo je 58. redovnu sednicu. Tokom zasedanja raspravljalo se o 27 tačaka dnevnog reda, a među najznačajnijim našle su se one koje se tiču budžeta. Na osnovu metodologije propisane od strane Ministarstva financija utvrđen je budžet od 726 miliona, nešto više od 726 miliona dinara, što je za nekih 21 milion više u odnosu na prošlu godinu ili u procentima 2,85%. Najveće učešće u našem budžetu čini porezi na zarade negde oko 279 miliona dinara i nenamenski transfer od strane Republike 91 milion dinara. Što se tiče rashoda, neki osnovni i glavni rashodi za narednu godinu pored ličnih dohodaka indirektnih i direktnih korisnika opštinske uprave su i investicije negde oko preko 100 miliona dinara, uzimajući i kapitalni budžet za narednu godinu, za 2024. godinu. Odvojili smo za sport 17 miliona dinara, što je 2 miliona više u odnosu na prethodnu godinu. Odvojili smo za osnovno obrazovanje 56 miliona, što je također 2 miliona više u odnosu na prethodnu godinu. Za srednje obrazovanje preko 13 miliona dinara. Za poljoprivredu 4 miliona dinara samo za investicije, odvojili smo 4 miliona dinara za protivgradne rakete, 2 miliona i 200 za protivgradne strelce. Što se tiče poljoprivrede konkretno, moram da kažem da čekamo i preneta sredstva i onda ćemo u martu mjesecu rebalansom naravno sagledati potrebe naših korisnika, poljoprivrednika i povećat ćemo taj deo za investicije vrlo verovatno. Jedna od tačke također je bila i realizacija budžeta za prvih 9 mjeseci. Moram da kažem da je prihodna strana, odnosno prihod za prvih 9 mjeseci nešto više od 489 miliona, što je za isti period prošle godine više za 20 miliona, jer je on bio negdje oko 466-7 miliona. Također, rashodna strana za ovu godinu je za prvih 9 mjeseci 433 miliona, što je za 123 miliona više nego u odnosu na prošlu godinu i samim tim govorimo da to govori da smo više ulagali i više realizovali planiranih investicija. Na dnevnom redu našla se i tačka koja se odnosi na odluku o cijenama javnog komunalnog preduzeća Duboko Užice. One se menjaju u tom dijelu da je po toni mešovitog otpada skladištenje u Dubokom nova cena 2200 dinara, mislim da je to negdje oko 170 dinara više u odnosu na prethodnu godinu i da je po kilometru dobavljači koji plaćaju prevoz po kilometru će ga platiti 236 dinara, dakle po kilometru. U svemu ostalom ostaje nepromijenjene cene, dakle što se tiče javnog preduzeća Duboko. Raspravljalo se i o problemu zagađenosti životne sredine. Jedna od tački na veću je bilo i korištenje budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. Dakle, sredstva budžetom koja su opredeljena za tu namjenu su 9 miliona dinara i nešto što će se realizovati iz tih sredstava jeste i ispitivanje ispravnosti vazduha 4 puta godišnje, uklanjanje divljih deponija, čišćenje grada koji, onog dijela grada koji nije obuhvaćen javnim komunalnim preduzećem Zelen, edukacije i sve to će doprineti do poboljšanja ekološke slike našeg grada. Odbornici Skupštine opštine Arilje na narednoj sednici raspravljaće o pomenutim tačkama.